Bosna i Hercegovina mora naći svoj put prema Evropskoj uniji i NATO-u. Poručili su ovo danas učesnici Međunarodne panevropske konferencije održane u Sarajevu. Naglasili su i da je veoma važno da domaći političari što prije formiraju vlasti i posvete se ispunjavanju uvjeta za punopravno članstvo u Uniji. Potpisana je i deklaracija panevropske unije koja će biti upućena institucijama vlasti u Bosni i Hercegovini kao institucijama Evropske unije. Očekujemo veći angažman međunarodne zajednice, posebno Brisela, u smislu moderiranja. Neki kažu da međunarodna zajednica se neće više toliko upletati u neka rješenja u Bosni i Hercegovini, da se očekuje angažman naših političara, s čim smo mi naravno suglasni i prije svega moramo djelovati naše političare, ali ipak međunarodna zajednica je također sukreator Daytona i ne može dići ruke od Bosne i Hercegovine. Dakle, ja mislim kako sad stvari stoje, da bi trebalo reformirati temeljito Bosnu i Hercegovinu. Pokazao sam da Dayton nije dobar recept, on je zaustavio rat, ali nije donio nam funkcionalnu, pravednu i jeftinu državu. Zato bi trebalo napraviti temeljitu reformu.